Ne upiremo prstom ni u jednu od navedene tri klanice, samo konstatujemo da su kod njih utvrđeni nedostaci, rekao je Tanjugu pokrajinski sekretar u tom sekretarijatu Branislav Bogoroški, dodavši da su prijave podnete 24. augusta. On je objasnio da je nadležna inspekcija obavila kontrolu u industrijama Matijević, Neoplanta i Trifunović i utvrdila da postoje nedostaci i da su zato podnete prekršajne i prijava za privredni prestup. Prema njegovim rečima, tim firmama naloženo je i da otklone nedostatke, a napomenuo je da su ingerencije u toj oblasti podeljene. Vodna inspekcija iz sekretarijata koji rukovodi je u okviru svoje nadležnosti utvrdila da u ta tri klanična kapaciteta postoje određeni nedostaci. Iako je odgovornost preneta na pokrajinske sekretarijate, sigurno je da ima i novosadski vodovod i kanalizacija koji propisuje uslove za priključenje na kolektor i samim tim postavlja određene standarde na osnovu kojih i izdaje dozvole, rekao je Bogoroški. Građani su na novosadskom keju nekoliko puta prijavljivali da se iz kolektora u reku ispušta crvena tečnost, a posljednji put to se desilo sinoć.